إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Kaže, radim u jednoj firmi koja se bavi distribucijom, prodajom hljeba. Znači, ja sam šofir, prodavač, izlažem u police proizvode kolače i razne hljebove, nema alkohola, mesa i cigareta, proizvode su većinom dogovoreno strani naše firme i kupca, to jest prodavnica, nema problema sa firmom za nama, da li su mi sobu gdje mogu klanjati, na džumu mogu ići, nema problema. Oni znaju rekao sam im, oni su mašali zadovoljni sa mnom i hoće da ostane kod njih daju posao do daljnjeg, pošto sam do sada bio na probnom, ugovor ističe tog i tog datuma, a sad ima jedan kolač koji se zove Božićno srce. I do sad ga nisam prodavao, ima još neki kolači, ali se ne zovu tako, ali su ciljani sad za njihove obrede. I oni su od šafrana. I to se prodaje jedan kratki period i ne više od sljedećeg puta kad je vrijeme za to. Treba da imamo sastanak inšala iduće sedmice, to kad je bilo postavljeno pitanje. Ja želim znati da li da produžim ugovor ili ne. Ima odgovor na slična pitanja, treba je pročitati, naći odgovor da se potrudi, da ne kaže kasnimo sa odgovorom, znači da je potrudio na Google, našao bi odgovor od mene nekoliko odgovora na slična pitanja. Kaže, da li produžim ugovor zbog ovog kolača ili ne? Zbog kolača. I možda ako još neki, ako dođu za druge obrede koje imaju neko ime, na primjer za Uskrs, ili možda budu iskoristiti, ako potpišem ugovor da moram prodavati, ostalo je u redu. To je pitanje, malo duže pitanje, ali rezime njegovog pitanja, to znači radi u firmi, znači koja se bavi distribucijom hljeba, znači pekara valjda to. Jel? Uglavnom sve u redu, osim što ima i taj eto neki kolač za nemuslimanske praznike ili više, ili se proda i isporučuje za vrijeme nemuslimanskih praznika određene stvari njima. Odgovor na ovo pitanje je jedinstven za slične firme i mjesta gdje se radi. Ovo pitanje je slično pitanju, osoba kaže, recimo, radim u šopingu ili samo posluzi u kojoj ima alkohola, ima svinjskog mesa koje se prodaje. Vlasnik je to radio, na vlasnika ne možemo utjecati, možda nije musliman, možda je musliman, BH musliman, tradicija koji to dozvoljava, koji smatra da je to u redu, bez toga ne može. Znači, cigarete, alkohol i svinjsko meso. I radi osoba u toj firmi, svejedno u magazinu ili radnik unutar na policama slaže ili na kasi otkucava račun pravi, naplaćuje. Znači, to je slično pitanje. Ili neko drugo pitanje, osoba radi u nekoj firmi, običnoj klasičnoj firmi, proizvodnoj, a unutar te firme ima određeni harami koji se radi. Tipa firma digla kredit kamatni da bi razvila proizvodnju. Ili se radi unutar te firme određeni harami koji muslimanu nije dozvoljeno da se radi neki pojedinačni harami. Znači nije u globalu da firma bavi time. Uglavnom, takvih primjera imate koliko hoćete. Znači, mogli bi navesti pojedinačno. Da danas u stvari ispravno reći da teško možemo naći jedan posao da neko radi bilo kojoj firmi, a da mu je sve čisto halal. Da ništa nima harama u toj firmi. Jako teško možemo naći neku firmu koja je na toj osnovi. I onda je odgovor na ovo pitanje sljedeći. Da je uslov dozvole rada u nekoj firmi ili na nekom poslu su sljedeće dvije stvari. Prva, da je osnovna aktivnost firme ili posla koji se radi da je zasnovan, odnosno, pardon, da nije zasnovan na haramu, znači da je zasnovan na halalu. Odnosno, da nije zasnovan na haramu, misli se da nije proizvodnja, recimo, piva, duhana, svinjetine, alkohola, prodaje istih, ili da nije banka koja postoji sa kamatom, a mi još ne znamo kod nas da ima druga. Znači, da nije od ovo nešto. Znači, da ne radi u pivovari, u fabrici duhana, da ne radi u nekoj firmi koja se bavi proizvodnjom svinjskog mesa i sve što vezano za svinjsko meso, isključivo svinjsko meso. Da radi u nekoj firmi koja proizvodi alkohol,
ili prodaje sve ove iste, posluje sa njima, isključivo sa njima, ili radi u banki. Znači, mimo toga sve druge firme, one su, znači, potpadaju pod koju? Znači, da je firma u osnovi halal. Bavi se nečim što u osnovi halal. Šerijetski dozvoljeno. A unutar te firma ima nešto što, neki pojedinosti koje je šerijetski sporne. Znači, ovaj prvi uslov, znači, da bilo dozvoljeno da radi u nekoj firmi, da firma u osnovi, znači osnovna aktivnost firme nije zasnovana na haramu. A spomenuli smo koji haram? Znači vezana za duhan, za pivo, za svinjetnu, za alkohol ili prodaja isti ili kamat i tome. Što su klasični primjeri oni koji imamo u praksi. Drugi šart da bi osoba radila je tu, znači druge su vrste firma znači, kojima pomiješana, ali većina je izgrađena na halalu. Drugi šart je da sam radnik, znači djelatnost konkretnu koju on radi unutar firme, da ona, znači, ne bude šerijatski sporna. Poput toga, znači, firma u osnovi radi sa halalom, međutim, njega stavili baš on, kad radi, da on, u stvari, slaži cigare i alkohol, samo to mu posluje firmu, i da on sjeće i klasira svinjetinu, i da radi taj posao, znači, da se bavi time, ili radi unutar firme i bavi se proračunom kamatne stope, ili vodi parnice oko kamate, da mu to bude posao kao osoba koja obračunava i tako dalje. Znači, a unutar firme koja je u osnovi halal. Znači, ako se desi da ovomu dođe dio posla, to treba odbiti. I treba odbaciti. Da mu to bude isključivo posao koji je haram unutar firme koja je u osnovi halal. Mimo toga, znači, da bude firma koja je u osnovi izgrađena na halalu i bavi se halal proizvodnjom ili prodajom, a unutar nje imaju određeni harami. Drugi je šart da ta osoba koja radi direktno nema kontakta čistog, da samo se bavi haramom unutar firme, nego radi većinu poslova koje su u redu, ako ga nekad zadesi nešto od harama, ne njegovom volju, i ako mora, uradi to. Ako može izbjeći vađbu, da izbjegne. Klasičan primjer toga, recimo, neko radi u pošti. Pošti koju se razvoze paketi. I u osnovi ljudi koji šalju pakete, u osnovi su to paketi koji je zasnovan na halalu, pošta u osnovi je zasnovana na halal zaradi i načinu poslovanja uzajamnih usluga. A onda može se desiti taj koji raznosi pakete, da nekad raznosi paket koji ima alkohola. Viski, dobar, onaj najnoviji, najskuplji, onda razvozi njega viski. I može ga potrebno, neka zna, neka ne zna šta je unutra. E sad se onda postavlja pitanje, da li on zbog tog što mu se može potrefiti nekad da prevozi viski ili da neku, recimo, pornografiju prevozi, ono, da tiskovin ima, da ima neke knjige pornografije, on zna da je to pornografija, ono, da on razvozi. Znači, postavlja pitanje, da li sad on mora napisati posao zbog tih pojedinih stvari koje se mogu desiti unutar halal posla koji on radi. Ispravno je, znači, da osoba u takvom slučaju, ako je moguće da izbjegne, da radi taj konkretan haram koji je zadesio, važi da ga izbjegne, ako je moguće. Kako moguće? Pa pita kolegu da ti uradi ovo. Ne mogu ja, vjerski i u redu, ne mogu da uradim. Ili da nađe neki drugi izgovor, a ne da bude čista laž, nego da je bijela laž. Znate što je bijela laž? Koja nije čista laž. Uglavnom, da pokuša izbjeći. Ako ne može nikako izbjeći, i uslovima još ako to ne radi, da može da izlazi iz firme, da će izgubiti posao i tako dalje, onda uradi taj dio zbog nužde. Jer nije obaveza da napusti posao zbog toga. Neko ko misli da treba napustiti posao zbog snage, imana i ovo ono, pa nek mijenja, pa će vidjeti na kojim će se skrasti. Može samo čuvati ovce, otići doli, to opet čuva ovce na vlašću, čuvat će na tuđoj zemlji tamo ovce. Znači, nema, teško je danas naći firmu da u nju sve čisti halal. Znači, nemojmo živjeti nekim iluzijama, nešto traži nerealno, nemoguće, nego spustimo se stvarnost. I nećemo ohalaljivati što je haram, ali da znamo, znači, granice toga. I zato se treba držati ova pravila. Znači, osnovna aktivnost posla treba biti da je halal. Osoba koja radi unutar halal firme ili proizvodne firme ili trgovačke, znači da ona lično, konkretno ne radi konstantno, stalno na nekoj aktivnosti koja je haram. Nego osnovni posao mora biti koji je u redu. Ako je nekad potreb da mora nešto raditi od harama, ako je moguće da ga izbjegne, važi da izbjegne. Ako nije moguće, uradi ga i ide dalje, živi dalje. Za šta je dokaz ovdje? Za ovo da može ovo malo uraditi. Dokaz je fiksko pravilo. Ovo nisam osobi izmislio, su učenjaci govorili o tome, o konkretan problem kojim mi muslimani živimo, a to je poznato fiksko pravilo. Mala je džuzu istjeklalen je džuzu tebean. Ono što nije dozvoljeno,
samo po sebi dozvoljeno je unutar nečeg drugog. Znači, nije dozvoljeno raditi sam po sebi posao da ti radiš sa alkoholom. Ali je dozvoljeno unutar drugog većeg posla gdje nije moguće izbjeći taj posao alkohol da se izbaci, da se on prokuca kroz račun, da se preveze unutar nekom paketu i tako dalje, jer dođe usputno. Klasičan primjer ovdje učenjaci navode, to je primjer prodaje teleta u stomaku krave. To je klasičan primjer ovog kliskog pravila. Nije dozvoljeno prodati tele u stomaku hajvana. Kravi. Da dođe osoba kaže, hoću kupiti, evo tele u stomaku, 7. mjesec, evo pas mi na koja, jesi mentalka, ovo ono, tako i ti kupiš, ne vidiš tele, ne znaš ništa o teletu, hoće li biti živo, neće biti živo, ti kupiš, platiš, kad se oteli tebi tele. Šerijski nije dozvoljeno. Većina učenjaka da nije dozvoljeno, sa 4 mezeba na tome. Što nije dozvoljeno? Zato što ne znaš, ne vidiš, nemaš pojma šta je to. U osnovi to nije dozvoljeno. Kad je dozvoljeno? Kupuješ kravu i sa kravom tele. Znači, tele samo po sebi nije dozvoljeno. Međutim, pošto kupuješ kravu, tele sad možeš ga izvati, izvati iz stomaka. Nego ide, tele ide tebe, zato je rečeno u tom fizičko pravilo. Mala je džuzu istiklana. Ono što nije dozvoljeno samo po sebi, a to je da se tele kupi u utrobi krave, hajvana, dozvoljeno tebe, dozvoljeno je usputno. Usputno, a to je usputno, znači da se proda sa samom kravom. To je znači poznato fizičko pravilo sa kojima se govori o ovoj meseli. A naravno, jasno da ko dan da ono što nije dozvoljeno šerijski, ono nije dozvoljeno da se samo radi, čini, konzumira i tako dalje. Tako da neko da ne misli da ovdje, vidi ovdje ohalaljujem ono što je haram. Nije tačno da se ohalaljuje, nego je ovo spuštanje, ovo jako precizne stvari, ovo je spuštanje, znači razumijevanje šerijskih propisa u stvarnost kojim muslimani živi. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.